dobro mišljenje kaj Allah azza wa jalla čovjek pri smrti. Kako pri smrti? Veli Džabir ibn Abdullah al-Ansari radijallahu anhu, 3 dana pejgamber pred da preseli na ahiret, pejgamber alejhi selam rekao: la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah. Nemoj da dozvoliš da umreš bez da imaš dobro mišljenje za Allah. Nemoj da dozvoliš da umreš bez da imaš dobro mišljenje za Allah. Pejgamber alejhi selam vleze kad jedno momče beše na smrtna postava i mu reče: kejfe te džiduke, kako si momče? Reče: ja Rasulallah, arđu Allah wa ahafu dhunubi. Se nadam vo Allah, a se plašam od mojite gravovi. I pejgamber alejhi selam reče: žini onaj vo čiji rad se moja duša, koji čovjek na smrtna postava ima ovije dve ravoti. Se nadam vo Allah i se plaši na gravovi. Allah ona što se nadeva će mu dade, a ona od što se plaši će ga osigura. Dodeka si u život, da imaš strah. Kako strah? Stravo počet kon Allah, koja će te približi smrt, da imaš nadež v Allah. O Allah, ti si milostiv. Allah da mi gi prostiš grevovi. Allah da mi se smilovaš. Zato a čovjek od kakvo mišljenje ima prema Allah, takva je njegova ta vjera. Koliko posilno mišljenje dobro za Allah, toliko posiljen i siljen vernik si. Hađer alejhisselam, koja ostavimo pustina Ibrahim alejhisselam, pokraj Čabe, nemaše ni voda, ni jadenje, ni pijenje, ostaje malku. I ta što mu reče: ja Ibrahim, Allahu amuruke bihada. O Ibrahime, Allah ti naradi da ne doneseš do pustina, nema ni jadenje, ni pijenje, ni treba ništo. Allah ti naradi. Kale, naam, reče Allah, idem leju da jena. Ako je od Allah, Allah nema da ne ostavi da zagine me, da propadne me. Pogledni se na Čabe, nema minuta da nema luđe oko njega. Nema čovjek koji ne sa ga dodi tamo. Nema luđe koji ne trča za Čabe. Zašto? Gdje ići Hađer reče: Allah nema da ne zagubi, Allah nema da ne ostavi da propadne me. Gdje ići Allah azza wa jalla, onaj koji će se potpuno na Allah, Allah to će mogu dati. Muhammed alejhisselam, dojdu neprijatelji na vlez od peštara. Ebu Bekr kako čovjek se plaši da neki najdad neprijatelji, da neki ubije. Pejgamber alejhi veli smireno: la tahzan inna Allah ne se sekre, Allah je sa nas. Fanzal Allah sekinetahu, pa Allah spušti mir, spokoj na duša. Faja'ala kalimata alladine kafaru sufla, pa ne vernici da gi napravi dolu, a vernicite gore. To je Allah mudri se.